Jelena je stup kuće Nešića u pravom smislu te reči. Brine se o šestoro dece, od kojih najmlađi blizanci imaju tek godinu i dva meseca. Žena je tu najbitnija. Velike su troškovi, izdaci su strašno baš veliki. Tu su blizanci, deca koja idu u školu. U zajednici ih je devetoro. Stariji pomažu mlađima, pa sve besprekorno funkcioniše uz dobru organizaciju. Tu je svekrva, baš puno pomaže suprug. Koliko može, koliko mu obaveza dozvoljavaju i tako. Za Jelenu svaki dan je poseban, a ne samo 8. mart, jer ljubav daje, ali i dobija. Svaki 8. mart kada uberi jedan narcis, to je naj... šta ima. Ipak, ovakav primjer u Srbiji je prava retkost, jer je nedovoljna podrška porodicama sa više dece. Iako je urađeno dosta na planu zakonske regulative, žene su i dalje u neravnopravnijem položaju u poređenju sa muškarcima, što potvrđuje i statistika. Žene danas primaju 11% manju platu odnosu na muškarce za obavljanje istog posla, što znači da za isti posao moraju raditi 40 dana u godini više. S druge strane, žene su još uvek svega negde preko 30% vlasnice nekretnina u Srbiji, što govori o tome da i tu je potrebno mnogo biti intenzivniji u nekim aktivnostima. U političkom životu, posebno na lokalnom nivou, nemamo još uvek dovoljan broj žena koliko bismo želeli. Grad Šabac formirao je Savet za rodnu ravnopravnost koji radi na tome da se prava muškaraca i žena približe i da se spreči diskriminacija. Savet za rodnu ravnopravnost grada Šapca će u narednom periodu pripremiti i sprovesti proceduru potpisivanja Evropske povelje za rodnu ravnopravnost na lokalnom nivou, koju je do sada potpisalo preko 1330 potpisnika iz 30 evropskih zemalja. Naravno, usvojen akcioni plan za rodnu ravnopravnost na teritoriji grada Šapca, koji je usvojen u decembru prethodne godine, mi ćemo se pridržavati svih načela koje propisuje ova Evropska povelja. Ujedinjene nacije su zvanično 8. mart proglasile Međunarodnim danom žena u drugoj polovini 70. godina 20. veka. Koliko još treba da prođe da svaki dan svakoj ženi bude 8. mart?